Obilazeći centar u Šekspirovoj, gradonačelnik Siniša Mali istakao je da je današnji dan prilika da se skrene pažnja na probleme sa kojima se susreću osobe sa autizmom. Znamo da imamo problema, znamo da nije jednostavno, ali ćemo gledati zajedno sa ministarstvom da nađemo rešenje, sistemsko, zakonsko, kako bi mogli da napravimo što veći broj objekata za što veći broj dece sa autizmom. Udruženju za pomoć osobama sa autizmom kažu da očekuju da projekat stanovanja uz podršku bude nastavljen i da se nađe najbolji model. Roditelji ove dece očekuju izgradnju centra u koji će njihova deca biti smeštena kada njih više ne bude. Nedostaju ti servisi podrške, znači povremeno i privremeno čuvanje poput ovog predaha koji će se otvoriti. Najveći problem u Beogradu je smeštaj starijih osoba sa autizmom. Gradonačelnik istakao da grad nastoji da izađe u susret potrebama osoba sa autizmom. U koordinaciji sa udruženjima roditelja radimo na proširivanju usluga novim servisima socijalne zaštite, kao i na pronalaženju adekvatnih prostora za otvaranje novih dnevnih boravaka. To je jedan od naših prioritetnih ciljeva, istakao je gradonačelnik.